Udruženje Srpsko-ruskog prijateljstva i Šida organizovalo je u okviru manifestacije obeležavanje Dana pobjede nad fašizmom projekciju ruskog ratnog filma Nepobediv u sali Kulturno-obrazovnog centra. U osnovi filma nalazi se događaj koji se odigrao tokom Drugog svjetskog rata. Našavši se izolovan iza linija fronta, posada tenka kojim je komandovao kapetan Semjon Konovalov, uspjela je da uništi 16 njemačkih tenkova, 2 oklopna transportera i 8 kamiona zajedno sa živom silom. Film smo dobili u saradnji sa Ruskim domom i njega emitujemo zajedno sa svim udruženjima srpsko-ruskih prijateljstava, u smislu da je on emitovan prvo 7. maja u Ruskom domu. Juče je emitovan, znači 8. je emitovan u Erdjeviku u okviru Sremskog besmrtnog puka. I evo danas ga emitujemo ovdje kao završnicu obeležavanja manifestacije Dana pobjede. Ovaj neravnopravni boj se odigrao 1942. godine u Rostovskoj oblasti. Ovom projekcijom završena je celodnevna manifestacija u Šidu povodom Dana pobjede nad fašizmom.